Penzioneri u Doboju pobunili su se protiv rušenja penzionerskog doma u kome su redovno decenijama provodili vrijeme. Mirnim okupljanjem penzioneri su istakli svoje nezadovoljstvo zbog toga što, kako tvrde, dobojska vlast namjerava srušiti penzionerski dom i na njegovom mjestu izgraditi stambeni kompleks. Mi tražimo i tražili smo da nam Fond penzionog osiguranja odgovori da li oni upravljaju s ovim, je li su oni prenijeli vlasništvo na opštinu i ko je vlasnik ovoga i da se to mora vratiti penzionerima. Nažalost, ovdje u Doboju, prema izvještaju mojih drugova, je srušen i dom vojske, srušena je sportska dvorana. Dakle, mi imamo u svakom našem gradu u Republici Srpskoj jednu pomamu u gradnji nekih objekata koji manje više ne zadovoljavaju one osnovne potrebe, jer gledajte, sve što je građeno za vrijeme Jugoslavije ima okolo zelenilo, ima park, ima parkinge, ima igrališta za djecu, a danas ovdje imamo samo go asfalt. Diskriminisani smo kao populacija, navode za sebe penzioneri. Ljudi koji su danas u penziji izgradili su Republiku Srpsku, a danas velika većina živi na ivici siromaštva, zaboravljena od strane republičkih vlasti. Mi penzioneri smo gradili ovaj dom iz svojih sredstava doprinosa. Ništa drugo ne tražimo nego da ga vrate penzionerima, ranijim korisnicima, jer su ga 1992. godine uzeli i dali za druge namjene. Prošlo je 30 godina, dom penzionera je toliko ruiniran, devastiran, da prizemlje i podrum izgledaju kao da je juče bila 2014. godina, kao da je juče bila poplava. Čemu da se nadaju mladi ako vide u svojoj okolini primjer kako im djedovi i bake žive, kažu penzioneri. Sve što traže jesu uslovi za normalan život i da im se vrati imovina u koju su oni godinama ulagali novac.